Proizvodnja kupusa je moguća tokom cele godine, a za ranu proizvodnju može da se iskoristi zemljište posle spanača i salate. Na istu površinu kupus se može saditi posle 3-4 godine. Tokom zime i ranog proleća kupus se gaji u zaštićenom prostoru, visokim tunelima i plastenicima. Rokovi setve i sadnje kasnog kupusa, o kojima pričamo u narednim minutima, variraju od područja uzgoja. U kontinentalnoj klimi kasni kupus najčešće se seje polovinom maja, dok se sadnja obavlja mesec dana kasnije, tačnije pred kraj juna. U toplim klimatskim uslovima setva se obavlja najčešće u prvoj polovini jula. Iako na razmak sadnje utiče izbor sorte, hibrida, kao i način obrade zemlje, najčešći razmak između redova iznosi 50 do 60 cm, a unutar reda 30 do 40 cm. Kako je kupus podneo sada već odlazeće vrućine i da li će ga biti kao lane, pitali smo doktora nauka u oblasti zaštite bilja Petra Mitrovića. Nije to biljka tih podneblja. Grci proizvode kupus zimi. Tako da oni 40, odnosno u hladu, 50 na suncu, onda su oni morali jako puno da navodnjavaju. Iako je dole bilo vlage, morali su da navodnjavaju, da se rasladi malo zemlja i tako dalje. Kupus ima veliku lisnu masu, znači isparenje je veliko, ne može korijena da domesti tu količinu vode. I onda smo imali zakržavanje, ima jedna njiva koja je u Veterniku koja je zakržljala, sad da li će se oporaviti ili neće. Ovdje smo primijenili, ja sam vidio, jedan momak je koristio preparat Aleox. Na ono kao ruska priča, na kraju se ispostavilo da je to Litvanija, ali su ruske komponente. I on je to koristio u šećercu i onda sam ja dao njima predlog da mi to iskoristimo, da vidimo i na kupusu. Da bi jednostavno, znači, sprečili taj stres koji bi bio verovatno fatalan za neke parcele gdje ljudi ne mogu da stignu da navodnjavaju i tako dalje. Nismo odvojili, ali gledajući neke druge kupuse gdje nije bilo primjene toga, znači ispostavilo se da ipak taj preparat koji nije skup, koga ne ide puno, ide ga na primjer 150 ili 180 ml po hektaru, uspjeli smo da stabilizujemo taj kupus. Posle ovoga sad zahlađenja, malo niži temperatura i noć su hladnije, znači taj kupus izgleda fenomenalno. Zbog visokih temperatura kupus nije bio meta parazitima i bolestima. Najveći problem pravili su buvači. Onda smo uspjeli nekako ove godine tu belu leptirastu vašu da suzbijemo na neki zadovoljavajući deo, tako da evo ovdje ja sad kad prođem u odnosu na prošlu godinu, znači bilo je mnogo više, ali eto, imali smo neku priču sa određenim preparatima koji imaju karencu 5 dana, 7 dana, evo sad imamo tamo jedan problem, znači pojava, nije 10 godina se pojavila malte ne unazad, bar na ovom terenu što se tiče kupusa, kupusna pepeljasta vaš. Sad ovdje je bilo malo, znači sad nema, međutim gore kod ovog kolege gdje ćemo da idemo sad, tamo ima jako puno i nije uspeo. E sad smo odlučili, znači primjenit ćemo jedan preparat čija je karenca 7 dana, tako da je to veoma dobra priča. Za koji mjesec imat ćemo pravu sliku kakav će biti rod i kvalitet koji sada u mnogome zavise od miholjskog leta i najavljenih kiša. To se kod kupusa ne zna. Ne može da se kaže sa sigurnošću. Ja znam sad ovih zadnjih nekoliko godina koje su bile sušne i bilo je zaista jedne godine da kažem nema kupusa. I neće ga biti, razumiješ? Tako da. Međutim, evo isto ovako se desilo u septembru. Došlo je do preokreta, došlo je do pada temperatura, kiše i tako dalje. I posle toga bilo je kupusa za ne povjerovati. I to kvalitetnoga. Znači nije poenta, sad imao mi glavica. Znači ako je bilo kvalitetan kupus, ja kažem evo vidite, promijenilo se nebo. Atmosfera se promijenila u momentu i sve. Tako da, na primjer, na ovoj njivi, ovo sad, kako sad izgleda, razumijete, sad ja ne znam tu koliko je primijenjeno mineralnih đubriva, razumijem što se tiče toga, ali ovo, znači, neće biti podmašaj prinosa. Ovo kad se pogleda sad ovako i ova nadzemna masa, veličina lista, boja lista i tako dalje, neće tu biti podmašaj prinosa. Kupus je, kao kad je soja u pitanju, ako znate da će biti sušna godina, da prihranite sa azotom.
A ako prihranite sa azotom, bude vlažna godina, onda su internodije jako dugačke, manji broj ima spratova i manji je prinos. Kod kupusa je bitan avgust mjesec. Znači, kupus se može rasađivati, da ne kažem, i 23. dekada jula. Ali u avgustu mjesecu zna da budu niske temperature i onda nema prinosa, nema toga razvoja. Izvoz povrća iz Srbije u posljednje vrijeme beleži rast od 3-5% godišnje. Naši najveći kupci su Njemačka, Italija, Rusija, a veoma značajne destinacije su i zemlje regiona, pre svega Hrvatska, Crna Gora, Bosna i Hercegovina. Povrtarska proizvodnja u Srbiji zauzima oko 87.000 hektara. Da li će i kupusa kao ranijih godina biti za izvoz, znaćemo za koji mjesec. Podsjetimo, zemlje Europske unije proizvode više od 450 miliona tona najraznovrsnijeg povrća, i to na samo 4% obradivih površina, a da bi obezbedile prehrambenu sigurnost za oko pola milijarde građana. I upravo je, kažu stručnjaci, tu šansa Srbije koju bi trebalo iskoristiti. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosavjeti.rs, sajt koji nudi odgovore.